Nakon mnogobrojnih poziva mještana Mišinog Hana, koji su se žalili na nestašicu vode, na teren je izašla Republička inspekcija. Konstatovali su veliki broj kvarova koji se ne otklanjaju, a ispaštaju građani koji na ekstremno visokim temperaturama nemaju vodu. Ja sam rekao da odmah ode u vodovod, da se čuje da se tu pokuša otkloniti, jer njihova tehnička služba ne djeluje. Znači, otkloni samo jedan kvar, ostali kvarovi se ne otklanjaju. Znači, tehnička služba mora biti ažurnija u ovom, pogotovo ekstremnim uslovima, jer ne smijemo dozvoliti da ljudi ostanu bez vode na ovakvim temperaturama. Stvorec je, znači, ova dva, ja mislim da su već sanirana, a treći ćemo naložiti da se u što kraćem roku sanira, odnosno ta šahta riješi problem vodosnabdijevanja. I ovu situaciju vlast i opozicija u Banja Luci iskoristila je za politička prepucavanja, dok iz kabineta gradonačelnika tvrde da je riječ o pritisku SNSD-a na rad gradskog vodovoda, predsjednik Skupštine kaže da gradonačelnik odlaže rješavanje problema vodosnabdijevanja kako bi dobio kreditno zaduženje. Vodovod je u nekoliko navrata dao instrukciju da sve dok se voda ne razbistri, da je ne treba koristiti za kućne potrebe. I ta preporuka stoji i sada i to smatram kao dodatnim pritiskom SNSD-a na vodovod i na pomenuto rukovodstvo, a sve u cilju da se proizvede nezadovoljstvo građana, iako je cijena za to da u stvari građani trpe nove probleme. Vidjeli ste onaj gejzir na putu između Mišinog Hana i Potkozarja i vidjeli ste da je ima vode, da ima pritiska, da su cijevi sasvim dovoljne, a da samo stotinjak metara od onog glavnog voda ljudi nemaju vode. Juče sam otišao bar u 20 kuća, ušao i pitao ljudi, sami kažu, više od mjesec dana nemaju vode, a pored njihovih kuća prolazi dovoljna količina vode, samo se prema njima očigledno zavrće ta voda. I to su prije 10-15 dana i sami građani konstatovali da je očigledno da je to samo bio pokušaj ili pritisak na Skupštinu grada da dobiju 10 miliona kako bi finansirao svoj lopovluk, a ne zaista ono što je potrebno. Ninković kaže da se odbornici SNSD-a i skupštinske većine neće odazvati sutrašnjoj sjednici lokalnog parlamenta koju je zakazao gradonačelnik. Razlog je to što se gotovo 40 tačaka dnevnog reda odnosi na izmjene regulacionih planova.